Evo nas u onom dijelu godine kada se asfalt pretvara u tečnu masu, a prosječan čovjek na Balkanu ulazi u stanje totalne biološke i mentalne histerije. Pričamo o ljetnim vrućinama i onom kolektivnom svakodnevnom kukanju kako se ne može disati. Preživjeli smo minuse, prebolovali proljećne alergije, a sada kukamo na sunce. Ono isto sunce koje smo zimus prizivali kao spasenje dok su stizali računi za grijanje. Ali umjesto da se prilagodimo fizici i biologiji, mi uporno pokušavamo da ljeto provedemo u direktnom ratu sa sopstvenom homeostazom, koristeći metode koje nemaju veze sa zdravim razumom. Hajde da potpuno rasklopimo ovu mašinu u glavi i pogledamo šta se to dešava unutar vašeg tijela kada živa u termometru pređe 35 stepeni i zašto odjednom imate mentalni kapacitet i pamćenje zlatne ribice. Glavni krivac za vašu ljetnu nervozu, tromost i nemogućnost da sastavite dvije pametne rečenice nalazi se duboko u bazi vašeg mozga i zove se hipotalamus. To je tvoj unutrašnji vrhovni termostat, šef odjeljenja za temperaturu i biologiju. Kada spoljna sredina postane toplija od tvoje prirodne unutrašnje temperature, hipotalamus pali crveni alarm i naređuje hitnu evakuaciju toplote iz vitalnih organa. Kako on to radi? Pa prvo, naređuje masivnu vazodilataciju. Tvoji krvni sudovi se šire kao autoput u špicu, a srce počinje da pumpa kao ludo, tjerajući krv sa unutrašnjih organa direktno prema površini kože kako bi se ta krv rashladila u kontaktu sa spoljnim vazduhom. I tu leži odgovor na pitanje zašto ljeti ne možete da se koncentrišete, zašto zaboravljate gdje ste ostavili ključeve i zašto vas mrzi da postojite. Pošto je sva raspoloživa krv otišla na periferiju da glumi rashladnu tečnost na koži, tvoj prefrontalni korteks, ovaj ovdje dio, centar za logiku, donošenje odluka i razmišljanje, ostaje na suvom, minimalnom režimu rada sa drastično smanjenim protokom kiseonika i glukoze. Ti ljeti ne patiš od loše sudbine ili lošeg horoskopa, nego od hroničnog nedostatka krvi u mozgu, jer ti tijelo grčevito pokušava da spriječi ključanje unutrašnjih sistema. Ti si bukvalno softverski usporen, jer hardware radi na hlađenju procesora. A kako je naš organizam evolutivno rješavao ovaj problem kroz istoriju? Naši preci nisu imali daljinski upravljač i dugme na kojem piše 16 stepeni, ali su imali savršen osjećaj za prirodnu fiziku. Kad bi upekle ljetne žege, pećinski ljudi i rani hominidi nisu sjedili na direktnom suncu, niti su pokušavali da trče maratone. Oni su radili ono što je biološki najpametnije. Bježali su u pećine i podzemne zaklone. Zašto? Zato što je zemlja savršen izolator. Na dubini od samo nekoliko metara ispod površine, bez obzira na to što je napolju plus 40, temperatura unutar pećine je konstantna i iznosi između 12 i 15 stepeni. To je bio prvi prirodni klima uređaj čovječanstva. Ulazak u pećinu je omogućavao hipotalamusu da momentalno ugasi crveni alarm, vrati krvne sudove u normalu i vrati krv u mozak i digestivni trakt. Naši preci su koristili termalnu masu zemlje da prežive ljeto, dok moderni čovjek pokušava da napravi sopstvenu vještačku pećinu, unutar dnevne sobe, na primjer. Ali na potpuno destruktivan način. Šta radimo danas sa modernim klima uređajima? Mi smo taj savršeni evolutivni mehanizam preživljavanja pretvorili u oružje za samouništenje. Uđete u auto koji je stajao na suncu i gdje je unutrašnja temperatura 50 stepeni. Upalite klimu na 16, sjednete oznojeni i usmjerite onaj hladan vazduh direktno u glavu i sinusne kanale. Tvoj nervni sistem u tom sekundu doživljava potpuni kolaps i šok. Kada sa plus 40 naglo pređeš na 16 stepeni, tvoji krvni sudovi na periferiji se skupe brzinom munje po naredbi preplašenog hipotalamusa. Ovo hipotalamus zvuči kao neki kao rimski imperator ili nešto. Imperator. Krv jurne nazad u unutrašnjost. Pritisak ti skoči u nebesa u roku od 3 sekunde, a tetive i mišići vrata i leđa se zacementiraju jer su doživjeli termički šok. To je savršen, 100% recept za ljetni infarkt, tešku upalu sinusa ili facijalnu paralizu gdje ti se polovina lica ukoči jer je nerv prosto otkazao od hladnoće. U tom ludilu na scenu stupa i naš legendarni porodični folklor. Deda Đuro sjedi pod lozom, skinuo majicu, stomak izbacio u prvi plan i hladi se tako što eksira treće pivo direktno iz zamrzivača, tvrdeći da ga
gorčina i hladnoća najbolje rasklade iznutra. Deda Đuro. To hladno pivo ti daje prividnu svježinu tačno 3 minuta dok prolazi kroz jednjak i hladi ti receptore u grlu. A možda bi ti Đorđe dao, jel? Ti Đorđe dao pivo? Pa ne dam ti ja. Onog momenta kada alkohol uđe u krvotok, on blokira vazopresin, hormon koji čuva vodu u tvom tijelu. Tvoj mozak dobija lažan signal da izbaci svu tečnost i ti počinješ da uriniraš duplo više nego što si unio. Alkohol širi krvne sudove na površini kože, što stvara prividan osjećaj toplote, ali te zapravo brutalno dehidrira uslijed najveće žege. Krv ti postaje gusta kao med, a srce pumpa u ritmu tehno muzike jer pokušava da progura tu ljepljivu masu kroz prošireni sistem kapilara. Ti se ne hladiš, deda Đuro. Ti potpisuješ zvaničnu pozivnicu za toplotni udar i kolaps kardiovaskularnog sistema pod tom lozom. Deda. Što bi rekli u onom filmu, baš si krme. A sa druge strane dvorišta imamo babu koja je u stanju totalne paranoidne šizofrenije zbog najvećeg neprijatelja balkanske egzistencije. Promaje! Propuha! Baba je u kući zatvorila sve prozore, navukla teške roletne, unutra je 40 stepeni i vazduh bukvalno može da se sječe nožem. Ali promaja ne smije da prođe jer će ti, iskrenut će ti usta ili ti otkazati bubregci. Baba. Tvoj strah od promaje je evolutivna komedija i teška biologijska zabluda. Da bi se ljudsko tijelo raskladilo na prirodan način, znoj koji izbacuješ mora da ispari sa tvoje kože, jer proces isparavanja tečnosti fizički uzima toplotu sa površine tijela i tako te hladi. Ako nema strujanja vazduha, ako je vlažnost u toj tvojoj zatvorenoj sobi 100%, jer vazduh stoji, taj znoj ne može da ispari. Ti samo stojiš u sopstvenoj bari. Termoregulacija ti je ravna nuli, a tvoj mozak počinje da baguje jer se toplota vraća nazad u unutrašnje organe i kuva ih iznutra. Promaja te nikada u istoriji medicine neće ubiti, ali ta tvoja hermetički zatvorena redna od dnevne sobe hoće. I to sa garancijom. Zato je prva faza preživljavanja ljetnog pakla vrlo prosta. Shvatite da niste pametniji od fizike i da tvoje tijelo ne prepoznaje moderne izume. Ako mu ne pomogneš da izbaci višak toplote na prirodan način, ako ga dehidriraš alkoholom, šokiraš klimom na 16 stepeni i zaključaš u prostor bez strujanja vazduha, tvoja biološka mašina će jednostavno proglasiti štrajk i ugasiti sisteme. Druga i vjerovatno najveća zabluda koju svako od vas ponavlja čim živa pređe 35 jeste bjesomučno eksiranje ledene vode direktno iz zamrzivača ili frižidera. Čim osjetite da vam gori pod jezikom, sipate čašu punu kocki leda, prelijete je vodom i popijete na eks. Mislite da ste uradili stvar vijeka i da ste ugasili unutrašnji požar, pa možda baš i niste. Fizika i gastroenterologija imaju vrlo surove vijesti za vas. Kada ta ledena tečnost u sekundi pljusne u vaš želudac, tvoj organizam to ne prepoznaje kao osvježenje, već kao teški šok i nagli opasni pad temperature u samom centru tijela gdje leže vitalni organi. Šta radi tvoj vjerni hipotalamus? Onaj rimski imperator. On istog trenutka naređuje hitno zatvaranje svih krvnih sudova u stomaku. Povlači toplotu prema unutra i pali unutrašnji bojler. Započinje proces termogeneze kako bi neutralisao tu hladnoću i podigao temperaturu želuca nazad na normalnih 37 stepeni. Ti si, narode moj, ledenom vodom zapravo natjerao sopstveno tijelo da troši enormnu energiju i da te grije iznutra usred julske žege. Ledena voda te ne hladi, ona samo trenutno zalidi receptore u grlu. Blokira ti varenje, napravi grč u stomaku i natjerate da se 10 minuta kasnije znojiš troduplo više. Pije se isključivo voda sobne temperature, brate. Ili blago rashlađena, jer ona lagano, bez otpora prolazi kroz ćelijske membrane i hidrira te bez aktiviranja unutrašnjeg grijanja. Također moramo srušiti i mit o tome da ljeti treba samo sjediti pod klimom i čekati septembar. Tajna preživljavanja je u postepenom podizanju tolerancije na toplotu kroz pametnu ishranu i hidriranje. Umjesto da bježite od začinjene hrane, pogledajte šta rade ljudi u Indiji, Meksiku ili Tajlandu na plus 40. Oni jedu ljuta jela krcata kapsaicinom iz papričica. Zašto? Zato što ljuta hrana vještački stimuliše receptore za toplotu u ustima. Mozak misli da gorite, pa naređuje pojačano zdonjenje i širenje kapilara na koži.
Znoj isparava, a ti se hladiš na jedini prirodan i ekološki način koji je tvoje tijelo razvilo kroz milione godina. A pošto na ovim temperaturama moramo ostati sabrani, funkcionalni i operativni, red je da bar tehnički sistemi oko nas rade besprekorno i bez ikakvih bagova. Imam za vas odavno već vijest. Naš novi zvanični web shop konačno je online i leti brže nego što hladan znoj curi iz leđa na plus 40. Za ovaj sajt i savršen sistem olakšane kupovine zaslužan je isključivo Đorđe Spremić, programijer iz Loznice. Za sve vas koji ne znate, Đorđe je inače mlađi unuk od deda Đure. I moram vam priznati da je deda Đuro potpuno zaboravio na moju medicinu i moje savjete, pa sad samo hoda po selu i priča o malom Đorđu. Kad Đuro vidi kako mali samo sjedi u gaćama ispred kompjutera, kuca one svoje kodove i od tog programiranja zarađuje ozbiljne unosne pare o kojima mi u zdravstvu možemo naravno samo da sanjamo, osim ako nismo korumpirani. I ako ne radimo još negdje privatno, pa onda radiš cijeli dan 24 sata. Za starog je programiranje postalo jedino priznato i svijeto zanimanje na planeti. Ajde, sajt stvarno radi bez greške. Đorđe ga je utegao kao sat. Tamo vas na jedan klik čekaju naše zvanične majice i šolje. Nabavite onu sa babom da vas njen strogi osuđujući pogled presječe preko pola. Svaki put kad u panici od fantomske promaje krenete da zatvorite posljednji prozor u kući i napravite jednu od dnevne sobe. Imamo i šolju sa ponosnim deda Đurom za sve vas koji i dalje hladite jetru trećim pivom na direktnom suncu. A tu je i naša čuvena majica bivša. Jer nivo nervoze i nefunkcionalnosti vašeg mozga kad vam hipotalamus prokuva na plus 40, to je jedina stvar na ovoj planeti koja može da parira njenom temperamentu kad joj ne odgovoriš na poruku u roku od 3 sekunde. Kliknite na link dole u opisu ovog videa. Đorđe je napravio da sve naručite za 10 sekundi bez ikakvih komplikacija. Sredite te svoje unutrašnje termostate. Sklonite se sa jakog sunca, pijte vodu pametno i vidimo se u sljedećem videu. Ja sam vaš doktor Zdravko Dren. Doktor koji vam ne prodaje šarene laže, nego čistu biologiju i provjereno dobre sisteme. A što nisam pričao o bivšoj? A nisam odavno ispomnio. Nemam pojma, ne mogu.